Još jedan tragikomičan scenario sa aktuelnom temom kako uništiti potencijalno uspješno privredno preduzeće može biti spakovan u ladicu. A nakon Novoteksa Trebinje prevoza Bilećke kovnice i mnogih drugih na redi došao i Bilećki Trenteks. Radnice ovog preduzeća, nakon što su im usmeno uručeni otkazi, kažu da su upravo taj scenario u ovoj maloj i dovoljno osiromašenoj opštini i očekivale. Jer mislim da ovo sve smišljeno unaprijed, da su oni imali već plan da zatvore ovu fabriku jer je bilo i takvih priča koje su se provlačile već u, u zadnji mjesec i onda je ovo bio scenarij koji se napravio jer su znali našu reakciju da žene neće dozvoliti da ih ode kući. Mi idemo na biro, evo da nam hoće dati ove ovaj knjište, da odemo na biro, da se vratimo, da imamo neko osiguranje, nešto. Pa naravno da mi je žao, mi nismo neradnici. Mi volimo da radimo i mi, kogoti je ovdje došao, Boga mi da radi, to su vrijedne žene i one koje hoće da rade. Međutim, šta se umiješalo, da li politika, da li nešto, ja stvarno ne znam. Mislim, strašno što radi, jer sa radnicima, mislim, a što to, mislim, bez ikavka razloga, kaže, ne ispunjavate nam, trebali smo mi šućati, ići kući, znači mi smo krivi. A tu nema, nema ne pitate kakva ti je šifra. Radnice kažu da je njima saopšteno da pogon u Bileći više neće raditi. Za komentar medijima danas iz menadžmenta Trendexa nisu bili raspoloženi. Naredna adresa bio je prvi čovjek Bileće, nikom kriv, a u ovom slučaju ni dužan. Rešenje ćemo najsigurno. Sad ne znam, dok se ne čujem sa poslodavcem i sa ministrom šta su oni dogovorili, hoćemo li ili nećemo, ali ako s ovim ne mogu da naći rešenje, Naćemo drugoga, normalno. Imamo tu moderno, moderan pogon, imamo i tih žena obučenih. 90 radnika danas se vraća na biro. Vijest je koja već duže vrijeme u Republici Srpskoj čini se neuznemirava baš nikoga. Osim podrazumijeva se djecu i porodicu njih samih. Sa kakvim takvim ogorčenjem oglasili su se odbornici iz Bilećke skupštine. Želeo bi reći da krajnji epilog ovoga projekta jesu sumnjivo potrošeni milioni maraka, radnici koji se nalaze na birovu za zapošljavanje. Prvog direktora ovoga preduzeća i tadašnjeg savjetnika predsjednika Republike Srpske gospodina Dragana Vučetića zbog propusta i malverzacija u ovome projektu potražuje tužilaštvo, a krajni ceh svega ovoga će da plate građani Republike Srpske. Radnice Bilećkog Trenteksa prije nekoliko dana obustavile su proizvodnju radi solidarnosti sa desetak koleginica koje su dobile otkaz zato što, kako im je rečeno, nisu ispunile normu.